Radovi na izgradnji putne infrastrukture u opštini Varvarin uveliko su u toku. Sredstvima obezbeđenim iz opštinskog budžeta narednih dana biće asfaltirana ulica Dimitrija Tucovića u Gornjem Katunu u dužini od oko 460 metara. A nakon ovih radova građevinska mehanizacija seli se u Marenovo gde će biti asfaltirana ulica Milorada Tomića također u dužini od oko 460 metara. U mesnoj zajednici Gornji Katun trenutno se izvode radovi na asfaltiranju ulice u dužini od nešto više 400 metara. Također je u ovoj javnoj nabavci, pored izbora izvođača za izvođenje asfaltiranja ulica u Gornjem Katunu, u toku i izvođenje radova za asfaltiranje ulice u Marenovu. Također su radovi u toku. Ova javna nabavka je vrednosti 6 miliona i 400.000 dinara bez PDV-a. Nešto manje od 8 miliona je vrednost svih radova i u mesnoj zajednici Marenovo, u mesnoj zajednici Gornji Katun sa PDV-om. Ova suma novca izdvaja se iz lokalnog budžeta i time smo otpočeli, da kažem, građevinsku sezonu, odnosno ulaganje u putnu infrastrukturu iz lokalnog budžeta za ovu godinu. Sredstvima obezbeđenim iz lokalnog budžeta, ali i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu i kabineta ministra bez portfelja zaduženog za razvoj nedovoljno razvijenih opština, gradi se vodovodna mreža u Bačini i kanalizaciona mreža u Maskaru. Predsjednica opštine Violeta Lutovac-Đurđević naglašava da je u pitanju posljednja faza izgradnje vodovodne mreže u Bačini, tako da nakon ovih radova slijedi i priključivanje ovog sela na vodovodnu mrežu. Već sljedeće nedelje očekujemo početak radova na izgradnji vodovodne mreže u Bačini za koje smo dobili novac od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Vrednost koju smo dobili od ministarstva je 6 miliona dinara sa PDV-om, s tim da je lokalna samouprava i ove godine planirala ulaganje u izgradnju vodovodne infrastrukture za naseljeno mesto Bačina, tako da smo predijelili još 3 miliona, znači ukupna suma za izgradnju vodovoda će biti 9 miliona i sa time ćemo konačno, da kažem, staviti tačku na izgradnju vodovodne infrastrukture u naseljenom mestu, mesnoj zajednici Bačina i pustit ćemo u rad vodovodnu mrežu na, naravno, opšte zadovoljstvo i nas kao čelnika lokalne samouprave, a ono što je još važnije na opšte zadovoljstvo svih meštana u mesnoj zajednici Bačina. Predsjednica opštine najavljuje i da u narednom periodu sledi asfaltiranje još par kilometara ulica u Temničkom kraju.